Republičko takmičenje koje je nedavno održano u muzičkoj školi Kosta Manojlović u Zemunu predstavlja najviši nivo takmičenja u zemlji i organizovano je u svim kategorijama. Trsteničani su ove godine na republičkom takmičenju imali dva predstavnika koja su se takmičila u kategorijama za harmoniku i gitaru. Ove godine je bilo takmičenje za harmoniku, violinu, harfu, još nekoliko instrumenata. Tako da oni su svirali po kategorijama. U mom slučaju moj učenik je svirao u trećoj kategoriji, u izuzetno jakoj kategoriji. To su učenici 5. i 6. razreda u osnovnoj muzičkoj školi i pokazao se, ja mislim, u veoma dobrom svetlu. Mi smo ove godine imali dva predstavnika na republičkom takmičenju. Da li to znači da možda druga deca nisu bila dovoljno spremna? Znamo da uvek bude i više takmičara. Tako je. Pa ne možemo da kažemo da nisu bila spremna, ali zbog ove situacije i online nastave malo i takmičenje u aprilu, deca možda i nisu stigla na vreme da spreme program, zato što smo mi mjesec i po dana praktično išli online, to znači da smo se gledali preko kompjutera, mobilnih telefona, a za tako važno takmičenje je potrebno raditi uživo. Milan Divac, učenik 5. razreda muzičke škole Kornelije Stanković u klasi profesora gitare Vlade Đokića, sa ovog prestižnog takmičenja vratio se sa najboljim rezultatom. Bila je teška konkurencija, mogu vam reći, ali uz rad i trud i još ako to volite, možete sve da učinite. Koliko dugo sviraš gitaru? Prva nagrada nije mala stvar. Je li trebalo i puno se zalagati zapravo za ovu nagradu? Pa ja sviram 3 godine jer sam se kasnije upisao, pa sam morao 4 godine da dam za 2. To jest ubrzano sam išao. I vežbao sam dosta i samim tim došli su rezultati. Lazara Tajac, učenik 5. razreda harmonike u klasi nastavnika Aleksandra Paunovića, dobitnik je 3. nagrade. Nisam baš bio iznađen jer smo vežbali svakog dana, makar 4 do 6 sati. Prosto zalagali smo se dosta za harmoniku i kroz veliki trud i rad smo mislili da ćemo da usvojimo nešto. Inače, kažu da je ovo jedan sam vrh što se tiče takmičenja. Koliko je bilo zapravo teško takmičiti se među toliko drugih harmonikaša? Imao sam puno stresa i bio sam nervozan tokom takmičenja, ali prosto sam naučio da se smirim, kako da kažem, i da prosto se koncentrišem na samo sviranje, a ne na veličinu takmičenja. Lazar i Milan kažu da ih u narednom periodu očekuje još mnogo vežbe i pripreme i za neka naredna takmičenja na kojima se nadaju i novim uspesima.